Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite Dan televizije Most. Ja sam Maja Garić, ovo su najvažnije vesti. Kurtijev ministar pokušao da uđe u zgradu opštine Leposavić. Građani ga dočekali zvižducima. KFOR nije odobrio ulazak. Svaka Kurtijeva odluka je najdirektniji napad na Srbe, izjavio Igor Simić, ocenivši da novi izbori nisu magično rešenje za trenutnu situaciju. Posle osuda stižu i prve posledice nakon skupa u Tetovu, na kojem je promovisana velikoalbanska ideja. Pokrenut postupak protiv predsednika opština Čairi Tetovo, traga se za osobom koja je mahala zastavom Velike Albanije. Opozicija u Prištini traži da se Albin Kurti izjasni o hapšenju odbornika samoopredeljenja u Albaniji zbog trgovine drogom. Sutra pretežno sunčano i toplo, najviša temperatura od 30 do 33 stepena. Građani Leposavića jutro su sa negodovanjem dočekali zamjenika ministra za zajednice i povratak Radojicu Radomirovića, koji je sa grupom od desetak ljudi pokušao da uđe u opštinsku zgradu. Radomirović je hteo da u zgradu uvede ljude koje je u razne opštinske službe imenovao albanski gradonačelnik Ljuljzim Hetemi. Iako KFOR nije odobrio ulaz, posle nešto više od sat vremena zadržavanja, kosovska policija je i pored protivljenja okupljenih građana pustila da na zadnji ulaz u zgradu opštine uđe desetak ljudi koji tvrde da su zaposleni u administraciji. Građani se pitaju šta Radomirović kao službenik ministarstva danima radi u Leposaviću kad mu je radno mesto u Kosovom polju. Potpredsednik Srpske liste Igor Simić izjavio je da je odluka gradonačelnika Severne Mitrovice Erdena Atića da mali trgovci i privrednici sklone svoju robu sa javnih površina samo još jedna u nizu odluka koja je protivna interesima srpskog naroda na Kosovu. U trenutku kada se ugrožava mir, ova odluka je samo još jedna u nizu koja je direktno uperena protiv svih naših građana, a posebno protiv naših privrednika i uslužne delatnosti, a stotine srpskih porodica na ovim prostorima živi zahvaljujući uslužnim delatnostima, rekao je Simić za RTS. Kaže i da je kampanja koju vlasti u Prištini vode protiv MTS-a i Telekoma Srbija deo šireg plana i da kosovski premijer Albin Kurti želi da Srbima na Kosovu onemogući normalan život. On je dodao i da izbori na severu Kosova nisu magično rešenje za trenutnu situaciju. Samo zamislite situaciju da u 21. veku vi nemate kanale na srpskom jeziku, da vi nemate pristup internetu, da vi ne možete normalno da komunicirate sa svojim rođacima u centralnoj Srbiji. To bi značio apsolutni medijski i informacioni mrak za Srbe na Kosovu i Metohiji. Ali sa druge strane, ovo vam još jednom pokazuje da je režim Albina Kurtija posvećen degradaciji svega onoga što je uspostavljeno kao plod briselskih sporazuma. Dakle, sve ono što znači život Srbima na prostoru Kosova i Metohije, Albin Kurti želi na svaki način da ukine i onemogući normalno funkcionisanje života. Dakle, svaka odluka nije politička, nije administrativna, već je najdirektnije napad na Srbe i uperan protiv našeg opstanka na ovim prostorima. I u tom smislu, ne samo što bi bili pogođeni građani zbog nedostatka, kao što rekao, srpskih kanala, interneta i mogućnosti za normalnu komunikaciju, već bi stotine porodica srpskih koji direktno hrane svoje porodice radeći u MTS-u bili odsečeni i onemogućeni da nastave svoj normalan život. Dakle, te odluke nisu slučajne i apsolutno su deo jednog šireg plana stvaranja takvih uslova u kojima Srbi prosto ne mogu da opstanu u novim prostorima. Novi izbori nisu magično rešenje i, na primjer, za problem u pravosuđu gdje Srbi ne mogu da ostvare elementarna svoja prava kada je u pitanju njihova imovina, ali i zaštita života i fizičkog integriteta, jer do sada nijedan napadač za Srbe nikada nije pronađen, niti se poštovalo ono pravilo u kome u panelu koji sudi Srbima mora biti bar dvojica, odnosno dvoje Srba i srpske, da kažem, sudija iz srpske zajednice i jedan iz albanske zajednice. Dakle, ti izbori nisu magično rešenje za sve probleme koje ovde tište, već je rešenje poštovanje potpisanih sporazuma iz Brisela, a pre svega formiranje zajednice srpskih opština, jer onog trenutka kada smo napustili institucije, na što smo više godine upozoravali, uradili smo to zato što ono što nam je obećano 2013. i 2015. godine, a to je formiranje zajednice srpskih opština kao krovne institucije srpskog naroda,
nije ispunjeno i međunarodna zajednica je preko svega toga prenosila ne 10 dana, ne 10 meseci, već više sada, više od 10 godina. Posle osuda stižu i prve posledice nakon skupa u Tetovu na kojem je promovisana velikoalbanska ideja. Ministarstvo unutrašnjih poslova Severne Makedonije je nadležnim osnovnim sudovima podnelo zahteve za pokretanje prekršajnog postupka protiv predsednika opština Čairi Tetovo VG i BK. Prijava je podneta zbog kršenja odredbi zakona u upotrebi grba, zastave i himne Republike Severne Makedonije prilikom posete kosovskog premijera Aljbina Kurtija tim opštinama. Ministarstvo unutrašnjih poslova, navodi se u saopštenju, nastavlja potragu za osobom koja je na jednoj od demonstracija mahala zastavom Velike Albanije i protiv nje će biti podneta krivična prijava. Nakon što je u Albaniji zbog trgovine drogom uhapšen odbornik samoopredeljenja u Prištini Besnik Mujeci, predsednik Alijanse za budućnost Kosova Ramuš Haradinaj zatražio je od kosovskog premijera i predsednika samoopredeljenja Aljbina Kurtija da reaguje na hapšenje odbornika tog pokreta. Prema Haradinajevim rečima, Kurti je do sada stajao na strani optuženih za korupciju i druge zločine. Bilo bi dobro da se sada oglasi kako bismo znali njegovu poziciju, napisao je Haradinaj. I portparol ove stranke, Ljuljzin Bljaka, izjavio je da se pokazalo da najkorumpiraniji i najnepošteniji obično ispadnu oni, najglasniji iz pokreta samoopredeljenje. Vladi, čiji se skandali toliko produbljuju, je došao kraj. Sraman završetak za glavnog prevaranta Kurtija i njegovu armiju prevaranata, zaključio je Bljaka. Reagovala je i portparolka Demokratskog saveza Kosova Sibelj Haljimi, koja je ocenila da je hapšenje odbornika samoopredeljenja zastrašujući znak u kako je loše ruke palo Kosovo. Ona je poručila da je vlast samoopredeljenja za kratko vreme imala veliki broj skandala i dodala da je opravdan strah koji, kako je rekla, svaki razuman čovek ima za budućnost Kosova. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država Jeffrey Hovenier rekao je da Kosovo neće moći da postane članica Evropske unije, da uđe u partnerstvo za mir i NATO bez napretka u dijalogu uz posredovanje Evropske unije, pozivajući vlasti u Prištini da se angažuju u procesu formiranja zajednice srpskih opština, prenosi Gazeta Ekspres. On je istakao da ono što Sjedinjene Američke Države traže od Kosova nisu pritisci, već legitimni zahtevi. Dodao je da u cilju ispunjenja američkih strateških ciljeva za Kosovo, a to su članstvo u Evropskoj uniji i NATO, Priština mora da napreduje u dijalogu koji vodi Evropska unija. Povodom blokade ulaska srpske robe na Kosovo, američki ambasador je naveo i da od kosovske vlade očekuje akcije koje promovišu slobodu kretanja robe, umjesto da ih na bilo koji način ograničava. On je zahtevao da ukidanje zabrane srpske robe ne bude uslovljeno ukidanje mera protiv Kosova od strane Evropske unije. Bivši ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji, William Montgomery, izjavio je da je glavna pretnja miru na Balkanu kosovski premijer Aljbin Kurti. On je u autorskom tekstu za Tanjug rekao i da pisanje CNN-a i New York Timesa, u kojima se iznosi uglavnom negativno mišljenje o Srbiji, ohrabruju svi oni koji se zalažu za Kosovo, jer to pomera problem sa Kurtijevog ponašanja i usmerava ga na Srbiju. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa predsednikom Skupštine Vojvodine i liderom Saveza vojvođanskih Mađara Ištvanom Pastorom o, kako je naveo, drugačijem rešavanju migrantske krize, kao i o izgradnji velikih turističkih kapaciteta na severu zemlje. Odličan razgovor sa Ištvanom Pastorom, prijateljem i čovekom sa kojim zajedno gradimo uspešnu i modernu Srbiju, naveo je Vučić na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV. Slede vesti sa istočnog fronta. U ruskim vazdušnim udarima dronovima na jugu Ukrajine izvršenim tokom noći oštećeni su silosi i skladišta za žito u Izmailu, jednoj od rečnih luka na Dunavu koja je ključna za izvoz žita, saopštio je Kijev. Tvrdi da su ukrajinske snage povratile kontrolu nad selom Urožajne u Donjeckoj oblasti. Moskva je sa druge strane saopštila da su uništena 4 drona iznad Krima i Kaluške oblasti. Prvi teretni brod napustio je Odesu koristeći novi privremeni koridor. Litvanija zatvara 2 granična prelaza sa Belorusijom.
Rusko ministarstvo odbrane saopštilo da je oborilo tri ukrajinske bespilotne letelice jugozapadno od Moskve, što je poslednji u talasu vazdušnih napada u blizini prestonice, prenosi AP. Ukrajina je izvršila napad koristeći tri bespilotne letelice na objekte u regionu Kaluge, saopštilo ministarstvo odbrane. Ruske snage izvele su masovne napade na objekte ukrajinske vojne industrije. Cilj napada je ostvaren, mete uništene. Naneta je velika šteta ukrajinsko-vojno-industrijskom kompleksu, naveo portparol Ruskog ministarstva odbrane, general potpukovnik Igor Konašenkov. Ukrajinske vojne snage saopštavaju da je ruska strana lansirala veliku grupu dronova prema ukrajinskoj luci Izmail na Dunavu u blizini granice sa Rumunijom, koja je ključna za izvoz za žita. U napadu tokom noći oštećeni su silosi za žito i skladišta. Preko ukrajinskih luka na Dunavu obavljao se izvoz oko četvrtine ukrajinskog žita, pre nego što se Rusija povukla iz sporazuma koji je omogućavao bezbedan prolaz brodova kroz Crno more. Početkom avgusta ruski napad na Izmail doveo do porasta cena hrane na globalnom nivou, navodi Reuters. Prvi teretni brod napustio jutros ukrajinsku crnomorsku luku Odesa koristeći novi privremeni koridor za trgovačke brodove iz ukrajinskih luka koje je blokirala Rusija, saopštio je potpredsjednik vlade Ukrajine Aleksandar Kubrakov. Reč je o teretnom brodu koji plovi pod zastavom Hong Konga u luci od februara prošle godine, prenosi Reuters. Vlada Litvanije saopštila da je odlučila da zatvori dva od šest graničnih prelaza u zemlji sa Belorusijom zbog geopolitičkih okolnosti. Susedna Poljska je ove godine zatvorila sve granične prelaze sa Belorusijom, osim jednog nakon zatvaranja novinara poljskog porekla i proterivanja poljskih diplomata. Ministri ukrajinske vlade odobrili su mehanizam za prisilnu evakuaciju dece iz aktivnih borbenih zona, saopštilo Ministarstvo za reintegraciju te zemlje. Od sada će roditelji ili drugi zakonski zastupnici pratiti evakuisanu decu, a osnov za obaveznu evakuaciju biće odluka područnih vojnih uprava u dogovoru sa organima vojne komande ili koordinacionim štabom. Pratite Dan televizije Most, u nastavku gledat ćete. Crveni krst Kosovska Mitrovica uspešno realizovao akciju dobrovoljnog davanja krvi. Đoković u duelom sa Špancem Davidović Fokinom počinje pohod ka trećem trofeju u Cincinnatiju. Sutra pretežno sunčano i toplo, najviša temperatura od 30 do 33 stepena. Crveni krst Kosovska Mitrovica u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Kliničko-bolničkog centra organizovao je akciju dobrovoljnog davanja krvi. Ovo je još jedna u nizu akcija koje Crveni krst kontinuirano organizuje iz godine u godinu sa ciljem stvaranja zaliha koje su potrebne Zavodu za transfuziju krvi. Humanost naših sugrađana se još jednom pokazala na delu, pa se veliki broj njih odazvao akciji koju je organizovao Crveni krst Kosovska Mitrovica. Ja već dugo vreme dajem krv. Ovo je pola sata koje svako od nas treba da odvoji i znači za nekog drugog. Jedan mali gest, ali nekome može značiti puno. Danas mi je 31. put. Ja redovno dajem krv koliko je ono za muškarce na svaka tri meseca i da pomognemo drugima, a i zbog sobstvenog zdravlja. Iz Crvenog krsta ističu da je savjesnost građana po pitanju dobrovoljnog davanja krvi na zavidnom nivou, te da oni svojim gestovima to dokazuju iz godine u godinu. S obzirom da smo imali veliki broj akcija do sada, uvijek smo bili stvarno zadovoljni odzivom i naš grad je generalno poznat humanim ljudima, tako da smo stvarno zadovoljni odzivom uvijek bili. Da li će biti ovakvih akcija i u budućnosti, s obzirom je to da Crveni krst to učestalo radi? Naravno da hoće. Znači, od ovoga nikada ne treba odustati i uvek treba organizovati što češće ove akcije. Ovakve akcije su od vitalnog značaja za funkcionisanje Zavoda za transfuziju krvi, s obzirom da su u letnjem periodu mnogi građani na godišnjim odmorima, što se svakako odražava i na ovu instituciju. Mi smo veoma zadovoljni odazivom svaki put, kako za akcije koje se organizuju sa Crvenim krstom, tako i na svakodnevnom nivou. Naš grad ima dosta dobrovoljnih davaoca, ljudi koji žele da pomognu, tako da smo im veoma zahvalni i uvek se radujemo kada dođu da daju krv. Krv ne može biti stvorena veštačkim putem i jedini način pribavljanja je od dobrovoljnih davalaca. Za velike humane gestove nisu potrebni ni specijalni događaji, ni novac, jer svako od nas posjeduje nešto mnogo vrednije, a to je ljudskost.
Završni ispit u avgustovskom roku za učenike 8. razreda koji nisu polagali u junskom roku počeo je danas, a bit će nastavljen i naredna dva dana. Polažu samo oni učenici koji iz objektivnih razloga nisu polagali u junskom roku. Konačni rezultati završnog ispita će biti poznati 21. avgusta, dok se upis učenika u srednje škole u trećem upisnom krugu obavlja neposredno u školi u četvrtak i petak 24. i 25. avgusta. Humanitarni bazar u organizaciji Udruženja roditelja dece sa poteškoćama u razvoju Podržime biće održan sutra uveče u 19.00 na glavnom gradskom šetalištu u Kosovskoj Mitrovici u blizini spomenika knezu Lazaru. Cilj ovog humanitarnog događaja je obezbeđivanje podrške i sredstava za decu i mlade sa poteškoćama u razvoju, kako bi i tokom letnjih meseci imali priliku da učestvuju u raznim aktivnostima. KFOR je saopštio da će u narednim danima biti pojačano kretanje trupa i vozila te misije na Kosovu zbog uobičajene procedure primopredaje kontingenata. U saopštenju se dodaje da će biti sprovedene i vežbe za testiranje i održavanje operativnih sposobnosti kako bi se obezbedio isti nivo obučenosti i spremnosti svih jedinica koje dolaze na teren. Iako će se ove vežbe izvoditi na način da se minimizira bilo kakav poremećaj i uticaj na lokalno stanovništvo, moguće je da dođe do zastoja u saobraćaju i da bude vidljivo kretanje vojnika, navedeno je u saopštenju. KFOR je savjetovao vozačima da obrate posebnu pažnju ako se nalaze u blizini kolona vojnih vozila. Najbolji košarkaši Srbije igraju protiv Portorika prijateljski meč u okviru priprema za predstojeće prvenstvo sveta. Košarkaši Srbije u Beogradu nastavljaju seriju pripremnih mečeva posle Akropolis kupa u Atini, gde su pobedili domaćina Grčku, a izgubili od Italije. Selektor Svetislav Pešić je pred velikim problemima oko sastava tima, pa je zbog toga naša selekcija pala na FIBA listi favorita za osvajanje titule. Ali želja i ambicije naših igrača da pruže maksimum na svetskom nadmetanju nisu umanjene. Posle utakmice, reprezentacija Srbije sutradan putuje u Kinu, gde očekuju još dva pripremna meča pred početak svetskog prvenstva. Utakmica u Beogradskoj areni protiv Portorika počinje večeras o 19.00. Odbojkašice Srbije stigle su u Belgiju, gde će igrati utakmice grupne faze evropskog prvenstva. Srbija će igrati u grupi A sa Belgijom, Poljskom, Slovenijom, Ukrajinom i Mađarskom. Najteži rival našoj reprezentaciji u prvoj fazi biće selekcija Poljske. Pokazale su Poljakinje veliki kvalitet u Ligi nacija. Nama je vrlo bitno da ih pobedimo kako bi lakše ušle u četvrtfinale i nadam se posle u polufinale i finale, rekla je Ana Bjelica. Evropsko prvenstvo za odbojkašice održava se od 15. avgusta do 3. septembra u četiri zemlje – Belgiji, Italiji, Nemačkoj i Estoniji. Najbolji srpski teniser Novak Đoković duelom sa Špancem Alejandrom Davidovićem Fokinom u drugom kolu počinje nastup u pojedinačnoj konkurenciji turnira u Cincinnatiju. Duel trenutno drugog tenisera sveta i Fokine, koji je 23. na listi, planiran je kao četvrti na centralnom terenu. Đoković i Davidović Fokina odlično poznaju međusobne stilove igre, jer su do sada 4 puta odmeravali snage na terenima. U pobedama vodi Đoković sa 3-1, a posljednji put slavio je ove godine na Roland Garrosu sa 3-0. Meči na programu oko 1 sat iza ponoći. Fudbaleri TSC-a iz Bačke Topole eliminisani su iz kvalifikacija za Ligu šampiona posle drugog poraza od portugalske Brage. Gosti su slavili sa 4-1 i sa ukupnih 7-1 ostavljaju srpski klub u grupnoj fazi Lige Evrope. Portugalski tim je u revanšu bio još ubedljiviji i nadmoćniji nego na svom terenu. Braga je za 20 minuta postigla 4 gola i tako rešila pitanje pobednika, kao i sudbinu srpskog kluba. Jedini gol za TSC na meču postigao je Marko Rakonjac u 40. minutu. Braga će u play-off Lige šampiona igrati sa boljem iz duela između Panathinaikosa i Olimpika iz Marseja. TSC čeka učešće u grupnoj fazi Lige Evrope. Bez bitnijih promjena i danas ostaju umerene temperature. Možda ima oni koji žude za malo jačim suncem, ali neka vam to ne skida osmeh sa lica. Ne zaboravite da je uslov za srećan život zlatna sredina.
U Srbiji sutra promenljivo oblačno, iznad većeg dela suvo samo na severu i u brdsko-planinskim predelima ponegde kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slabi i umeren, istočni i severoistočni. Jutarnja temperatura od 15 do 20, najviša dnevna od 30 do 33 stepena. Slično vreme očekuje nas i u petak, jutarnja temperatura od 15 do 21, najviša dnevna od 30 do 33 stepena. Prvog dana vikenda biće pretežno sunčano i toplo. Žive u termometru pređi će 34. podeljak. Usled biometeoroloških prilika opre se savetuje osobama sa respiratornim oboljenjima. Moguće su izvesne tegobe kod srčanih bolesnika, pa im se preporučuje smanjena fizička aktivnost. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti nervoza i smanjena radna sposobnost. Svim učesnicima u saobraćaju preporučuje se dodatni oprez. Još jednom da se podsjetimo koje su to vesti obeležile današnji dan. Kurtijev ministar pokušao da uđe u zgradu opštine Leposavić. Građani ga dočekali zvižducima. KFOR nije odobrio ulazak. Svaka Kurtijeva odluka je najdirektniji napad na Srbe, izjavio Igor Simić, ocenivši da novi izbori nisu magično rešenje za trenutnu situaciju. Posle osuda stižu i prve posledice nakon skupa u Tetovu, na kojem je promovisana velikoalbanska ideja. Pokrenut postupak protiv predsednika opština Čairi Tetovo, traga se za osobom koja je mahala zastavom Velike Albanije. Opozicija u Prištini traži da se Albin Kurti izjasni o hapšenju odbornika samoopredeljenja u Albaniji zbog trgovine drogom. Sutra pretežno sunčano i toplo, najviša temperatura od 30 do 33 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste dan televizije Most. Hvala na pažnji i doviđenja.